Po prvi put u Staroj Pazovi Srpska pravoslavna eparhija Sremska arhijerejsko namjesništvo Staropazovačko proslavili su slavu Svetog Joanikija I. patrijarha Srpskog uz bogat kulturni program Litiju kroz mesto. Svečanu liturgiju na trgu doktora Zorana Đinđića pratilo je oko 100 sugrađana. Arhijerejsku liturgiju služio je njegovo preosveštenstvo episkop Sremski gospodin Vasilije, koga je prethodno dočekao i primio predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Prvi puta se dešava da se na otvorenom prostoru, upravo na platovu iza opštine Stara Pazova, vrši bilo koje bogosluženje. Eto, ove prilike je bila Sveta arhijerejska liturgija u prisustvu većine arhijerejskih namjesnika iz eparhije Sremske. To je bio i otac Drago, koordinator verske nastave za eparhiju Sremsku, otac Stefan, iguman manastira Velike Remete, bio to jedan vojni sveštenik, i ostali su bili arhijerejski namjesnici iz eparhije Sremske. I prvi puta se dešava da ulicama Stare Pazove ide litija, to je krsni hod gde se uspevanje molitava i tropara moli Gospod i današnji svetitelj da nam da mira, zdravlja i svega onoga što je nama potrebno. Proslava slave Svetog Joanikija I. u Staroj Pazovi okupila je vernike i ljude dobre volje iz čitave opštine. Ovaj događaj bio je prilika za zajedništvo, molitvu i proslavu vere. I ja se ovom prilikom zahvaljujem svima na čelu sa vladikom našim Vasilijem, gospodinu Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, na nesebičnoj ljubavi koji nam je dosta pomogao i dosta nam pomaže u svemu ovome što mi pokušavamo da doprinesemo za ovaj naš narod u opštini Stara Pazova, u stvari u namjesništvu Staropazovačkom, i nadam se da će ova naša slava da urodi plodom, prvenstveno da ovdje nikne i da se pojavi taj velelepni hram, a u narednim godinama će se slava slaviti u mestima. Sljedeće godine će biti u Belegišu, pa tamo one naredne godine, ako Bog da, Banovci, Krnješevci, Vojka, Golubinci i tako dalje, samo da smo živi zdravi. Folklorna društva iz Staropazovačkog kraja pripremila su bogat program koji je oduševio sve prisutne, a svečanost je upotpunio i orkestar magistra Ljubinka Lazića.